24. decembra 2021. godine Raščanska policija uhapsila je i podnela krivičnu prijavu protiv MM 33 godine zbog sumnje da je pre nekoliko dana brutalno pretukao suprugu MM 27 godina. On je suprugu tukao crevom od usisivača, nanevši joj teške telesne povrede, zbog kojih je hitno primljena u Novopazarsku opštu bolnicu, gde joj je odrađena hitna hiruška intervencija, vađenja slezine. Njeno stanje je po nadzorom lekara i za sada stabilno. Prijava protiv MM lica podneta je zbog sumnje da je počinio krivično delo nasilje u porodici, za koje je zaprećena kazna od 2 do 10 godina zatvora, jer joj je naneo teške telesne povrede. Prema nepotvrđenim informacijama, prijava je podneta u redovnom postupku i on je pušten na slobodu dok traje istraga. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.